Više nego jasno da i regulatorna agencija za komunikacije i ministarstvo komunikacija i transporta imaju identičan stav kad je riječ o tumačenju zakona, koji nedvosmisleno govori o tome da je obaveza svih onih koji se bave telekomunikacijskim uslugama da plaćaju RTV taksu, a znate da je regulatorna agencija za komunikacije ona koja izdaje praktično licence, odnosno daje saglasnosti za rad istih. Evidentno je da se takva obaveza od strane kabel operatora izbjegava i sad se nalazimo u poziciju u kojoj je nažalost naplata na jako niskom nivou. U RAK-u naglašavaju da prije svega moraju voditi računa o dvije stvari, a to je da moraju poštovati prava komercijalnih medija, ali da moraju voditi računa o tome da javni emiteri ne budu finansijski ugroženi, što podrazumijeva i konačno rješavanje problema naplate RTV takse. Resorno ministarstvo najavljuje novu inicijativu. Ovo ministarstvo će u nekoliko narednih sedmica uz konsultacije sa javnim servisom i menadžmentom javnog servisa učiniti sve da dođe do najprihvatljivije moguće formulacije kojim ćemo dovesti i sebe, a i javni servis u poziciju da se odredbe zakona apsolutno, konkretno i potpuno provode. I postoji danas jedna druga dimenzija ili jedna druga inicijativa koja ide u pravcu da praktično sve korisnike fiksne telefonije oslobodimo plaćanja RTV takse, a da to probamo uraditi kroz dakle PDV, odnosno da se dio PDV-a proba obezbijeti i da ide direktno prema javnom servisu. Time bi stvorili dakle i situaciju jednog potpuno efikasnog, potpuno transparentnog, a učinkovitog maksimalno dakle sistema. Do tada RTV taksa za sve koji posjeduju televizijski prijemnik zakonska je obaveza, kao i za telekom operatere koji vrše naplatu RTV takse i 13 novih kablovskih operatera koji posjeduju fiksnu telefoniju i koji bi u svoje račune trebali naplaćivati RTV taksu. Svi su jasno upućeni da zakon o javnom RTV sistemu BiH jednako trebaju poštivati. Za one koji ga krše stižu tužbe uz poruku: BHT1 neće biti dio njihovih platformi.